Poštovani gledaoci, pratite vesti. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar rekao je da država nema izbora osim da uvodi vanredne mere ukoliko zdravstvena kriza izazvana virusom korona nastavi da se pogoršava, kao i da će mere biti uvedene tamo gde se preporuke ne poštuju. On je apelovao na građane da poštuju zdravstvene preporuke o korišćenju zaštitnih maski i pranja ruku, a zamolio ih je da ne traže odgovornost drugih i da počnu od sebe. U Kragujevcu je zbog povećanog broja zaraženih koronavirusom uvedena vanredna situacija. U Kragujevcu je i trenutno najviše pozitivnih pacijenata, 197, dok ih je u Aranđelovcu 23. Iako raste broj zaraženih virusom COVID-19 na teritoriji Srbije, zvanično registrovanih zaraženih osoba na teritoriji Staropazovačke opštine još uvek nema. Međutim, u 5 domaćinstava je određena mera samoizolacije jer su neki od članova tih porodica imali kontakt sa zaraženom osobom i uskoro se očekuju rezultati testiranja. U pitanju je po jedno domaćinstvo iz Nove Pazove, Vojke, Krnješevaca, Golubinaca i Starih Banovaca. Od 1. jula treba da budu otvorene granice Evropske unije za ulazak građana Srbije, Crne Gore i još 12 zemalja, saglasili su se ambasadori u Komitetu stalnih predstavnika članica u sedištu Evropske unije u Briselu. To javlja francuski list Mont, koji navodi da su se ambasadori 27 članica Evropske unije o tome sinoć usaglasili posle duge rasprave i utvrdili i niz mera za dalji postupak, imajući u vidu mere protiv epidemije koronavirusa i stanje stepen pandemije u trećim zemljama. U najvećoj osnovnoj školi u Staropazovačkoj opštini sinoć su nagrađeni najuspešniji maturanti. Osnovna škola Rastko Nemanjić Sveti Sava ima 7 Vukovaca, učenicu generacije i najuspešniju sportiskinju. Sara Stojadinović iz 8.5, đak je generacije Novopazovačke osnovne škole sa 23 osvojene diplome i 7 specijalnih priznanja. Ja sam pokušala da probam sve, ali naravno to nikad ne može. U čemu si se najbolje pronašla? Tehničko-informatičko obrazovanje. Tu sam bila svake godine na republičkom takmičenju. Iskreno da vam kažem, ne znam još tačno. Zato i upisujem gimnaziju, da me pripremi za fakultet i da mi produži malo vrijeme da se odlučim. Kada bi na kraju osmogodišnjeg školovanja Novopazovačka osnovna škola mogla dvoje učenika da proglasi za đake generacije, onda bi to priznanje osim Sare sigurno pripalo i Vukovcu i odličnom sportisti Đorđu Grubiću iz 8.4, budućem učeniku 9. Beogradske gimnazije. Dobio sam specijalne diplome iz matematike, fizike, šaha, tehničko-informatičko obrazovanje, hemija, fizičko vaspitanje, informatiku i računarstvo. I plus Vukovu diplomu. Vukovu diplomu sam dobio, da. Da li je bilo sve to teško postići tokom školovanja? Pa, trebalo je dosta truda. Nije, za meni nije bilo to toliko teško, ali trebalo je dosta da se vežba za takmičenje i tako. Kao svestrana sportiskinja, od ženskog fudbala, rukometa do karatea, iz godine u godinu u ovoj generaciji maturanata zablistala je Emilija Todorović iz 8.1. Meni mnogo znači, pošto sam, ja se već profesionalno bavim i sportom i mnogo mi znači, mnogo sam i truda uložila u ovoj. Šta su tvoji planovi za dalje školovanje, odnosno šta ćeš da upišeš? Ekonomsku školu u Staroj Pazovi. U osnovnoj školi Sveti Sava zadovoljni su generacijom učenika koja završava osmogodišnje školovanje, iako je samo 7 nosioca Vukove diplome. Imajući u vidu sve što se je dešavalo, naročito u drugom polugodištu, ja moram biti, moram biti zadovoljan. Znači, ove godine imamo generaciju sa 164 osmaka, imamo 7 nosioca Vukove diplome, manje u odnosu na prošle generacije, da li je generacija takva ili su malo pooštrene mere ili je doprinjelo ovaj prekid, odnosno nastava na daljinu. Nagrađeni osmaci, 7 devojčica i 1 Đorđe, uspešno su savladali i trodelni prijemni ispit, što je bilo i za očekivati. Od septembra sedeće u klupama najboljih srednjih škola u regionu. I u osnovnoj školi u Vojki juče su podeljene diplome osmacima.
Još jedna generacija osmaka škole Milan Hadžić u Vojki je završila svoje osnovno školovanje. Diplome i nagrade su im dodeljene u uslovima epidemije, pa je svečanost protekla bez masovnijeg okupljanja i proslava. Deci je pomalo žao što se rastaju, ali se raduju upisima u srednje škole. Bila je dobrih i loših trenutaka, u suštini je bilo sasvim dobro. Pa, to što ja već želim sam i upisao muzičku gimnaziju u Zemunu Kosta Manojlovića. Ponosna sam na to što sam eto bila predsednik isto, što sam druge učenike onako izražavala njihove želje i stavove, tako da ponosna sam na to. Šta ćeš posle osnovne? Ekonomsku. Zašto? Zato što je moj san da postanem advokat. Razredni Živko Ćurčin je ponosan na svoje đake. Ova je generacija koja je jedna od boljih generacija. Jesu malo što kaže, ajde bili življe što se tiče discipline i tako dalje, ali što se tiče uspeha, ne mogu da kažem, bilo je dobri đaka, bilo ih i osrednjih, ali loših nije bilo. Đak generacije je Teodora Starčević, koja kaže da je pored redovnog učenja najvažnije i učestvovanje na sekcijama i takmičenjima. Na likovnom sam osvojila drugo mesto, iz Mali Pjer, to je bilo konkurs. Mnogo još takmičenja, bila sam na biologiji, tu sam bila na školskom, pa onda smo prešli na opštinsko. Mnoga takmičenja, još dok sam bila manja, bilo je kengur, misliš iz matematike i mnoga razna takmičenja. Dete je mirno i jako dobro, hvali ga nastavnik. Čak generacije jeste možda malo što se tiče ovako mirniji tih đak, međutim što tiče znanja i u datom momentu on je uvek pokazivao dobro znanje za odličnu ocenu i samim tim je i zaslužio da bude, da kažemo tako, i đak generacije po tom pitanju. Upisat će ekonomsku školu u Staroj Pazovi. Svi u osnovnoj školi u Vojki nadaju se da će sledeće osmake ispratiti u okolnostima bez zaraze. Osmaci iz osnovne škole Hero Janko Čmelik u svečanom raspoloženju i zvanično su se pozdravili sa nastavnicima svoje škole u kojoj su stekli osmogodišnje obrazovanje. Proslava malih maturanata koja se prethodnih godina odigravala u pozorišnoj sali juče je održana pod otvorenim nebom u školskom dvorištu, što je i povezano sa godišnjicom prvog svečanog bogosluženja u Staroj Pazovi. Osnovnu školu na slovačkom jeziku završilo je 35 osmaka u dva odelenja. Vukovci u ovoj generaciji su Andrea Opalski i Mihajla Hric, koja je i učenica generacije. Prva trodnevna humanitarna manifestacija Karp Kup u organizaciji Staropazovačkog udruženja sportskih ribolovaca Eko Ribolo biće realizovana u saradnji sa udruženjem Zagrl i srcem Nikola Vulinović. Takmičenje za 12 ribolovačkih ekipa počelo je juče na Bari Gajički. Sportski ribolovci će se takmičiti tokom 3 dana, dok je nedelja rezervisana za takmičenje u kuvanju kotlića i jela po izboru, kada će biti i proglašeni najuspešniji učesnici ove humanitarne manifestacije. Sva prikupljena novčana sredstva biće preusmerena za lečenje dece obolele od raka. Umetničko udruženje Nova Pazova i Danijela Sladić u nedelju na Vidovdan predstavit će knjigu Sladićeve pod nazivom Cvet i svet. Kao osnivač udruženja Avanture po Srbiji Cvetić, Sladićeva se bavi istraživanjem Srbije, njenih ljudi i običaja, a sve u cilju da ljudima predstavi sve njene lepote i na taj način podstakne u njima želju da je obiđu. Uz brojne goste, promocija će biti održana u Dunavskom ambijentu Bašte Pustolov u Starim Banovcima sa početkom u 19 časova. Vidovdanski turnir u malom fudbalu igraće se i ove godine u naselju Banovci Dunav. Početak je planiran na Dan seoske slave 28. juna u 20 časova, ističu organizatori iz humanitarne organizacije Srećko. Prijavilo se 24 ekipe. Za pobednike su obezbeđene nagrade, a turnir je kao i prethodnih godina humanitarnog i memorijalnog karaktera, tako da će sva prikupljena sredstva od kotizacije, prodatog pića i dobrovoljnih priloga biti usmerena za lečenje male Sofije Markuljević iz Batajnice. Završnica turnira je planirana za 11. jul, a sve utakmice će se igrati u večernjim satima na sportskom terenu koji je nedavno uređen.
Posle dužeg vremena Srbiju čeka sunčan i vruć vikend, tokom kojeg u većem delu zemlje neće biti padavina. Temperatura do 33 stepena. Vreme u nedelju neće biti mnogo drugačije, a temperatura će tokom najtoplijeg dela dana biti za stepen do 2 viša nego danas. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite i dalje u sadržaju Radio Televizije Stara Pazova.